Zajedničkim programom Grad Crikvenica, Poduzetnički centar Vinodol i Srednja škola dr. Antuna Barca drugu godinu zaredom organiziraju radionicu poduzetništva i europskih fondova. Kroz ovogodišnji program učenici 3. i 4. razreda ekonomskog smjera upoznali su se uz teorijske i s praktičnim aspektima poduzetništva i izradom poslovnog plana, te saznaju više o strukturnim i investicijskim fondovima Europske unije. Naše je mišljenje da je ovakav program zaista koristan. Njime se zaista pokušava srednjoškolce u čim ranije dobiju u stvari pripremiti za ono što tržište rada traži, znači probuditi jedan poduzetnički duh, način razmišljanja kod njih, ne bi li oni kad završe srednju školu, neovisno o tome da li se odluče za daljnje školovanje, ipak bili nešto spremniji od svojih kolega koji nemaju priliku proći kroz ovakav program. Vrlo je interesantno da je prošle godine jedan od projekata koji u konačnici Grad Crikvenica nagradio kao iznimno dobar rad, razrađivao jednu poslovnu ideju koju je u konačnici jedan crikvenički poduzetnik zaista izrealizirao, što svjedoči da su naši srednjoškolci zaista promišljaju na jedan vrlo pozitivan i poduzetnički način. Ravnatelj srednje škole dr. Antuna Barca ne krije zadovoljstvo ovim seminarom, te pritom ističe važnost ovakvog vida edukacije za svoje učenike. Ne bih se složio da nema posla za ekonomiste, ali vjerojatno za ekonomiste koji su stručni u svom poslu će se uvijek naći posla. Zato je bitan nam jako ovaj projekt. Inače, unutar programa ekonomije postoji jedan predmet novih datuma, zove se vježbenička tvrtka, gdje učenice i učenici u stvari vježbaju u jednom virtualnom okruženju, imaju jednu fiktivnu virtualnu tvrtku, tako da to je već jedan pomak po meni napred unutar strukture ekonomskih predmeta, a zasigurno još sad ovaj vid suradnje gdje nam dolaze ljudi koji, znači, vode ili proračun grada ili poznatih tvrtki unutar grada je nešto, ja mislim, za naše učenice i učenike neprocjenjivo u vidu njihovog nadogradnje onoga što uče u školi i onoga što mogu naučiti za svoju profesionalnu budućnost. Prošlogodišnji pobjednici natječaja u sklopu projekta razvoja poduzetničkih ideja u izradi poduzetničkih planova i investicijskih studija s projektom kupnja polupodmornice u turističke svrhe, Marcel i Iris govore o ovoj radionici. Pa mislim da su vrlo potrebne, jer kao što sam ranije naveo, predavanja su inače dosta suhoparna i ne možemo steći neka potrebna znanja i vizije o tome kako se izrađuju projekti i stupamo u taj poslovni svijet općenito. Kao što je Marcel naveo, znači, puno nam pomaže u ekonomiji to dalje da ćemo ići studirati i mislim da će nam puno pomoći za dalje. Tržište rada postaje sve okrutnije prema mladima i upravo ovakvi projekti lokalnih zajednica potiču mlade za nemilosrdnu borbu koja je pred njima.